Desna ograda je sunnet. Sve što je mimo tradicije i sunneta Resulullah sallallahu alejhi ve sellem znači zabluda. Mimo toga nema spasa. Sa druge strane, džemaat, šta to znači? Zajednica, pripadnost organiziranoj zajednici, odnosno džemaatu. Šta se ovim isključuje? Isključuje se mogućnost privatnog, pojedinačnog, grupaškog, sektaškog ili bilo kog drugog shvatanja islama, odnosno sunneta. Zašto? Pa zato što se čovjeku dešava da ponekad je subjektivno shvati nešto, on sam misli da je tako. Bilo da je u pravu u tom detalju ili da nije u pravu, nema pravo po islamu, po ovoj kategoriji, nema pravo nastupati van džematski i van institucionalno. Zašto? Zato što će onda svako ko je pročitao nekoliko hadisa ili nekoliko knjiga dati sebi za pravo da on tumači. A šta to proizvodi? To proizvodi da će uvijek taj ko to tumači naći par, ne znam ti, ljudi sebi kao sledbenike. A šta to znači? To znači da će neko drugi isto tako, pa će neko drugi još tako. Čemu to vodi? Razbijanju džemata i zajednice. To je zločin. To je zločin. Protiv islama, protiv muslimana, protiv vjere i protiv Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, sigurno. U svim vremenima postoje pojedinci koji su na pravom putu. U svim vremenima postoje porodice koje su na pravome putu. Ali u svim vremenima nisu zajednice uvijek na pravome putu. Postoje vremena kada je malo zajednica na pravome putu, posebno velikih zajednica ili velikih nacija, kako hoćete. A zapravo samo to govori koliko je Allahova dželešanuhu uputa neophodna zajednici, odnosno koliko postoji tih izazova da zajednica luta, prolazi kroz izvesne anomalije, odnosno prolazi kroz izvesne bolesti. U tom kontekstu, ukazujući na tu opasnost, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom nam je poručio da će se njegov umet podijeliti na 73 grupe ili pravca. I kaže, 72 su u zabludi i prebivalište će im biti džehennem, a samo je jedna na pravome putu. Dakle, radi se o jednom vrlo opasnom upozorenju, jednoj vrlo strogoj konstataciji, u koju nema sumnje u pogledu istinitosti, ali koja također će svakog vjernika kome je doista stalo da slijedi Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, svakog vjernika kome je stalo da mu konačno prebivalište bude džennet, i svakog vjernika kome je najveća želja u srcu da postigne Allahovo dželešanovo zadovoljstvo, ne postoji takav vjernik a da ga neće ovaj hadis Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem zabrinuti. I doista mora svakoga od nas da zabrine. I to onom praktičnom brigom, ne samo onom brigom opštom za umet, nego brigom koja polazi od sebe, koja se tiče dakle samoga sebe prije svega kao prvog koraka brige opšte. A to znači da onog momenta, dakle, kroz tu brigu za sebe zapravo pravi vjernik se mora zamisliti i mora se potruditi da se izbori da bude dio te grupe koja je na pravome putu i koja će biti spašena. Međutim, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nas nije ostavio da mi nagađamo koja li je to prava grupa, koji to dio njegovog ummeta je zdrav. On je dao jednu formulaciju vrlo tačno i vrlo precizno i dao je i sa dvije riječi, ali izuzetno široko. On je kazao ahli sunna wal džema'a, dvije odrednice koje same po sebi izgledaju vrlo jednostavno, ali koje su zapravo ključne odrednice i ograde
sa jedne strane mosta i sa druge strane mosta. Imate most spasa, put spasa i sa desne strane je provalija, sa lijeve strane je provalija. Te odrednice, te ograde koje, ukoliko ih poštujete pa ih ne preskočite, one će vas sačuvati da ne skrenete sa pravoga puta. Šta to zapravo znači? Danas kada pogledate sa pozicija islamskog ummeta, svih dijelova, i onih koji su na pravom putu i onih koji su tu negdje na ivici i onih koji lutaju, vidjet ćete da po pitanju opšteg stava prema Kur'anu Kerimu i prema onim osnovnim načelima islama, 6 islamskih šarta ili stubova, također 5 islamskih stubova ili šarta, nema sporenja. To je stvar vrlo jasna. Međutim, gdje su problemi? Allah Đelešanu je, dakle, kao i šehadet, tako i opšte islam stvorio iz dva osnovna dijela. Dakle, jedan je ono što je suština islama, ono što čini islam samo po sebi, sastavni dijelovi islama, a drugi dio je onda put kako ostvariti taj islam. Kako ga u jednoj praktičnoj relaciji ostvariti. Sada vidite, Allah Đelešanu je poslao Kur'an i Kerim. U mnogim stvarima je to jasno, u mnogim izvesnim nije jasno i tako dalje. Zato je poslao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem i ne samo kao sa riječi koja se zove hadis ili sunnet, već ga je poslao i praktično sa svojim djelom. Tako da zapravo sunnet u svom stvarnom i pravom značenju znači taj put ostvarivanja Kur'ana. Sunnet je put ostvarenja Kur'ana i Kerima. I on se sastoji i u definicijama, dakle, od onoga što je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem govorio, radio ili na neki drugi način odobrio da se radi i tako dalje. Dakle, to je ono što je zapravo sunnet. Gdje počinju problemi? Problemi zapravo počinju o tome što da li pripadnici islamskog ummeta, odnosno da li muslimani shvataju sunnet kako treba. Tu postoje razlike i tu počinju ta lutanja i odatle će se izroditi sve te grupe koje lutaju i za kojim, nažalost, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže da će im predvoditi što je biti u džehennemu. Naravno, ako se spominju takve cifre 73, to znači da postoje i u simboličkom, ali i u jednom praktičnom smislu mnogo izazova za islamski ummet u pogledu lutanja. Međutim, nećemo se baviti svim tim izazovima i svim tim problemima i svim rizicima i svim opasnim krivinama na tom našem putu islama, već ćemo pokušati da se zadržimo na ono što je osnovno. Prije toga, dakle, to je ono šta je to znači ehli sunnet. Ehli sunnet znači pripadnici sunneta ili sljedbenici sunneta. Naravno, stvar je u tome što vi koje god muslimana pitate, da li je sljedbenik sunneta, on kaže da jeste. Znači, opet nismo riješili time da će se neko izjasniti da pripada sunnetu i neko ko ne pripada sunnetu. Taj se problem i to pitanje se tako ne rješava. Već se zapravo rješava time da se sve učini i sa pozicije Kur'ana i sa pozicije hadisa Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, da se sunnet pravilno, ispravno razumije. To je, dakle, osnovna poenta. Džemaat je zajednica. Šta to znači? Znači, desna ograda je sunnet. Sve što je mimo tradicije i sunneta Resulullah sallallahu alejhi ve sellem znači zabluda. Prema tome, mimo toga nema spasa. To je pod jedan. Sa jedne strane. Sa druge strane, džemaat, šta to znači? Zajednica, pripadnost organiziranoj zajednici, odnosno džemaatu. Šta se ovim isključuje? Isključuje se mogućnost privatnog, pojedinačnog, grupaškog, sektaškog ili bilo kog drugog shvatanja islama, odnosno sunneta. Zašto? Pa zato što se čovjeku dešava da ponekad je subjektivno shvati nešto, on sam misli da je tako. Bilo da je u pravu u tom detalju ili da nije u pravu, nema pravo po islamu, po ovoj kategoriji, nema pravo nastupati van džematski i van institucionalno. Zašto? Zato što će onda svako ko je pročitao nekoliko hadisa ili nekoliko knjiga dati sebi za pravo da on tumači. A šta to
proizvodi? To proizvodi da će uvijek taj ko to tumači naći par, ne znam ti, ljudi sedi kao sedbenike. A šta to znači? To znači da će neko drugi isto tako, pa će neko drugi još tako. Čemu to vodi? Razbijanju džemata i zajednice. To je zločin. To je zločin. Protiv islama, protiv muslimana, protiv vjere i protiv Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, sigurno.